E, pozdrav svima, dobrodošli na ovaj video na mom kanalu, evo me nazad, nije me dugo bilo, izdao sam već obavijest šta se sve izdešavalo nekih prethodnih dana, dakle, uhvatila me neka bolest, tako da nisam bio u prilici da snimam, hvala svima vama na eto lijepim porukama, dosta vas se javilo i privatno i slično, tako da evo, danas sam dosta bolje, pa rekao ajde da malo snimimo neki video, nešto, pa ćemo odrati neki pregled sedmice na malo drugačiji način nego inače, a kad ćemo se vratiti onim redovnim klipovima karijere i sve to, pa vjerovatno će mi trebati još koji dan malo da se vratim u staru formu, tako da sve ćemo lagano da vratimo. U svakom slučaju danas bi trebao biti video i na drugom kanalu Katalonski div ko prati poslije ovog nekako, tako da eto moći ćete svakako i to ispratiti. A kad je u pitanju ova fudbalska sedmica, evo malo ćemo sad sve da prokomentarišemo bez neke pretjerane montaže, nadam se da vam to neće smetati. Naravno, vijesti koje su najviše u centru pažnje, apsolutno plasman Hrvatske i Srbije direktno na svjetsko prvenstvo, dakle njihove zastave već se vijore u Kataru i još jednom sve čestitke na tome. Što se kaže, najveći posao je obavljen, ono najbitnije je napravljeno, sad sve dalje što treba napraviti, jasno je kako jedan i drugi tim imaju kvalitet, te da u Kataru se zapravo samo trebaju prepustiti jednom takvom turniru, uživati u njemu i mislim da rezultat tu neće izostati. Sa druge strane, reprezentacija Makedonije također napravila sjajan uspjeh odlaskom u baraž, tako da i oni imaju svakako šanse da se plasiraju na to svjetsko prvenstvo, ali baraž će biti dosta zahtjevan, pogotovo ako uzmemo u obzir da su tu, evo na primjer, evropski prvaci iz 2016. godine, dakle Portugal, koji je upravo zbog Srbije se našao u baražu, i evropski prvaci aktualni, dakle Italijani iz 2020. godine, dakle to dovoljno govori koliko su ove evropske kvalifikacije teške i samim tim još više pokazuje kakav su uspjeh napravile i Hrvatska i Srbija. Od ostalih vijesti, ova vijest koja se desila juče, danas, sinoć, kako god sad uzimate, dakle, Ole Gunnar Solskjaer, možda to ne bi trebalo ni biti u ovom pregledu sedmice nego onom koji će, nadam se, redovno izaći sad u petak, dobio je otkaz konačno, rekli bi navijači Uniteda, to je nešto zaista što nije funkcionisalo i baš sam gledao tu utakmicu protiv Watforda, zaista jedan očajan United sa takvim igračima, toliko nemoćan. Jednostavno, Watford ih je pojao, Claudio Ranieri je praktički taktički uništio Solskjaera i njegov United, tako da mislim da je spas za United, da je on konačno dobio otkaz i da bi trebali krenuti ponovo sa nekim novim trenerom. Koji će to biti, dok se ovo snima, ima nekih špekulacija i slično, spominje se i Zidane, ali vidjet ćemo da li će ipak biti Zidane ili će oni krenuti ponovo sa nekom legendom Uniteda. U svakom slučaju, odluka će biti, dakle, na njima. Od ostalih vijesti imamo vijest o Erlingu Haalandu, dakle, možda vijest koja je, da kažemo, loša po sve evropske klube koji ga žele vidjeti u svojim redovima, to je dakle da je njegov agent Mino Raiola sa upravom Borussije Dortmund, dakle, dogovorio da se ukine, odnosno poništi njegova otkupna klauzula koja bi bila važila od ovog ljeta, dakle, od 75 miliona eura i sada Borussia je potvrdila da će prodavati Haalanda na ljeto, ali otkupna klauzula 75 miliona eura je nevažeća. Oni su rekli da će ga prodati za manju cifru od procijenjene tržišne. Njegova procijenjena tržišna cijena jeste 150 miliona eura, tako da Borussia će ga prodati ispod te cifre. Opet znači, bit će neka cifra između 100 i 150 miliona eura, što je mnogo veće. Ove sedmice pričalo se o Realu, ali ajde svakako da sačekamo ljeto i kad je to u pitanju. Pisalo se ove sedmice i o Paris Saint-Germainu, o Mauru i Icardiju, kako navodno zbog porodice i zbog Vande želi napustiti Pariz i preći u neki mirniji klub. Šta podrazumiva pod mirnim klubom, naravno, još uvijek ne znamo. Također, kada je u pitanju taj Pariz i ove sedmice, aktuelan taj slučaj sa futbalerkama Paris Saint-Germaina, dakle futbalerka Diallo oslobođena je svih optužbi da je pretukla, odnosno učestvovala u napad na svoju saigračicu, a za napad glavni optuženi je Erik Abidal, legenda Barcelone i bivši sportski direktor tog kluba. Jedna nevjerovatna informacija, on je navodno bio u
tajnoj vezi sa napadnutom fudbalerkom, i to sve u momentu dok je bio u braku, dakle, dodatno potvrđuje sve ove navode to da je ove sedmice njegova supruga zatražila razvod braka od Erika Abidala. Erika Abidala je navodno sam učestvovao u tom napadu zajedno sa još nekoliko napadača, jer je dotična napadnuta fudbalerka odlučila prekinuti tu vezu s njim. Naravno, ona je bila donedavno fudbalerka Barcelone, tako da je tada trajala ta veza, jedan zaista šokantan podatak. A onda idemo na jedan ne šokantan podatak, nego podatak koji zaista svi smo mogli očekivati. Luka Modrić, kojem ugovor sa Real Madridom ističe ovog ljeta, potpisat će novi ugovor sa tim klubom. To je jednostavno nešto što ne iznenađuje, jer Modrić, koji ima 36 godina i dalje igra kao da mu je 25, zaista u fenomenalnoj formi, on je još jedan od igrača koji pokazuju da su godine samo broj, i mislim da je pravi potez Reala zaista da produži ugovor sa Lukom Modrićem. A još jedan fudbaler trebao bi preći u La Ligu, u pitanju je Haris Seferović, fudbaler Benfike. Pokazao je na ovom euru najbolje kakav je fudbaler i sve, tako da Sevilla bi ga htjela vidjeti u svojim redovima u januaru, s obzirom da imaju neke probleme u napadu, a s obzirom da u januaru započinje Afrički kup nacija, pa će tako ostati bez sva dva napadača, dakle Yusufa En-Nesyrija i Munira El Hadadija, i rješenje vide upravo u Seferoviću. Zatim, Barcelona je ponovo dočekala svog Dani Alvesa, igra za neku mizernu svotu novca, i eto, Alvesa u Barci ponovo poslije 6 godina, ali će moći nastupati tek od 1. januara 2022. godine ponovo u dresu Barcelone. Iako su ove sedmice je pojavila vijest kako bi Alves mogao nastupati prije tog 1. januara, gdje su se pojavile informacije kako će Aguero u toku naredne sedmice zvanično potvrditi svoj odlazak u penziju i opraštanje od fudbala, iako je Xavi na preskonferenciji rekao kako ne zna ništa o tome, te kako će zapravo Aguerovo stanje biti praćeno u narednim mjesecima, tako da još uvijek nema nikakve odluke o odlasku u penziju. Ali onda je stigao i demant od La Lige da čak i ukoliko se Aguero penzioniše, Barca ne može registrovati Dani Alvesa umjesto njega, nego opet moraju čekati 1. januar, tako da sad praktički zvanično možemo reći kako će Dani Alves za Barcu moći debitovati tek tog 1. januara. Tako da to bi bilo to kada su u pitanju vijesti, kada je u pitanju sam igrač sedmice. Za igrača, evo, prethodne sedmice odabrali ste Lovru Majera zbog sjajne partije protiv Malte. Za igrača za narednu sedmicu svakako možete glasati u komentarima, iako mislim da nije potrebno da glasate, apsolutno jasno koji fudbaler će to biti, ali eto, svakako pišite u komentarima, iako mislim da već mogu pripremiti montažu Aleksandra Mitrovića za narednu sedmicu. I evo, još ovo centralno pitanje nam je ostalo, dakle, da li Barcelona pravi grešku dovođenjem Alvesa? Ne. Čak 82%, da 18%, glasalo je 819 glasača. I evo, ostaje nam još to, dakle, centralno pitanje za narednu sedmicu. Evo, s obzirom da je dobio otkaz, možemo pitanje baš o njemu. Dakle, neka centralno pitanje za narednu sedmicu glasi: da li je Ole Gunnar Solskjaer najveći krivac za loše rezultate Manchester Uniteda? Link za glasanje, kao i svake sedmice, imate, dakle, prvi link u deskripciji. Možete glasati, možete lajkati ovaj pregled sedmice. Pretplatite se na kanal ukoliko još uvijek niste. Hvala vam, eto, na strpljenju, hvala vam na podršci ovim danima i vidimo se vrlo brzo, nadam se, u redovnim videima. Do tada, lijep pozdrav!